Treća po redu međunarodna naučno-investiciona konferencija Sea Energy Connect and Supply u organizaciji Nacionalne asocijacije za biomasu Serbio i GIZ DKTI održana je u hotelu Sheraton 6. i 7. oktobra u Novom Sadu. Tema ovogodišnjeg stručnog događaja bila je proizvodnja zelene energije u cilju zaštite životne sredine i održiva upotreba agro i drvne biomase. Dvodnevni događaj okupio je sva tri ministarstva, što je u poslednjih par godina njihov prvi zajednički susret. To šalje jednu veoma bitnu poruku, a to je da je u Srbiji dat ozbiljan fokus na povećanje korišćenja ekološki prihvatljivijih izvora energije, što bi za posledicu trebalo da ima i zdraviju životnu sredinu. Konferenciju je otvorio gospodin Zoran Lakičević, državni sekretar Ministarstva rudarstva i energetike, kao i državni sekretari Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, gospodin Senad Mahmutović i državna sekretarka Ministarstva zaštite životne sredine Ivana Hadži-Stošić. Konferenciji su prisustvovali i predstavnici grada Novog Sada, gospodin Zdravko Jelušić. Predstavnik GIZ-a, partnera konferencije, gospodin Aleksandar Popović, predstavio je projekte koji su implementirani u okviru zelenog sektora i najavio budući fokus GIZ organizacije u projektima solarne energije, odnosno iskorišćenju i potencijalu fotonaponskih panela na krovovima kuća, javnih zgrada i poslovnih objekata. Gospodin Dragan Urošević iz organizacije UNDP predstavio je projekat energetske obnove javnih zgrada u Srbiji i premijerno najavio projekat koji se odnosi na podršku sistema energetskog menadžmenta u javnim zgradama i na energetsku efikasnost sa podrškom zakonskoj regulativi. Nemačka razvojna banka KfW i gospodin Simon Marc putem Zoom uključenja predstavili su projekte koje je finansirala u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike, toplane na biomasu u Priboju, Malom Zvorniku i Novom Pazaru. Gospodin Bojan Bogdanović iz Evropske banke za obnovu i razvoj detaljno je predstavio finansijsku i institucionalnu podršku investicionim projektima od strane EBRD-a. Konferencija je ispunila svoj cilj, a to je upoznavanje sa aktuelnim poslovnim i zakonskim okruženjem, kao i umrežavanjem domaćih i međunarodnih kompanija uključenih u sektor obnovljivih izvora energije. U toku oba dana konferenciji je prisustvovalo više od 250 učesnika, kako fizičkim prisustvom, tako i online putem Zoom aplikacije. Učesnici su takođe imali priliku da se upoznaju sa dostupnim podsticajima, kreditnim linijama i institucionalnom pomoći za realizaciju investicionih projekata u energetici sa akcentom na analizu resursa, biomase i njenih ograničavajućih faktora. Povodom toga, prisutnima se obratila Erste banka, koja je predstavila svoje investicione kredite i finansijsku podršku projektima iz polja obnovljivih izvora energije. Generalni sponzor konferencije, Energotehnika Južna Bačka i gospodin Marko Milić, u svom obraćanju prisutnima predstavio je 2 projekta finansirana po nemačkom KfW primeru, a u njihovom izvođenju, toplanu na biomasu u Priboju i u Malom Zvorniku. Ekološku korist koja donosi ova investicija najbolje osvedočava činjenica da se više od 20.000 građana Priboja grejalo na mazut, što je ekološki neprihvatljivo. Energotehnika Južna Bačka je izgradila novo kotlovsko postrojenje snage 8 MW na drvnu sečku uz 2 rezervna kotla od po 7,5 MW. Toplana u Priboju je prva gradska toplana na biomasu i grad Priboj od ove grejne sezone je napravio kompletno nov sistem daljinskog grejanja. Premijerno na Serbio događaju predstavljen je novi oblik obnovljivog izvora energije, zeleni vodonik i njegova proizvodnja. Gospodin Daniel Bukša iz Siemens Energy kompanije predstavio je sasvim novi oblik obnovljivih izvora energije, a to je ujedno i najzastupljeniji element na planeti – vodonik. Prisutni su imali priliku upoznati se sa savremenim austrijskim tehnologijama i primerima dobre prakse, poput Politehnike, Urbasa, Gilesa, Jembahera, kompanijama koje već dugo deluju na tržištu Zapadnog Balkana. Drugi dan konferencije posvećen je agro i drvnoj biomasi, odnosno potencijalu tržišta, investicionim podsticajima, ali i njihovom korišćenju za energetske potrebe u Srbiji. Veoma zanimljiva diskusija okupila je poljoprivredna gazdinstva koja su potencijalni korisnici, odnosno proizvođači agrobiomase. Kompanija ITN predstavila je poljoprivrednu mehanizaciju i kompletnu opremu u prikupljanju biomase. Javno preduzeće Srbija šume, Vojvodina šume, Šumarski fakultet, Regionalna asocijacija vlasnika privatnih šuma Omorika predstavili su koncept unapređenja šuma i šumarstva u Srbiji, kao i tehnologiju korišćenja šumske biomase u ravničarskom području.
Gospodin Goran Micković iz kompanije RTI predstavio je logistiku i sistem za prikupljanje i transport drvnih sortimenata u cilju proizvodnje zelene energije. Predsjednica Nacionalne asocijacije za biomasu Serbio, Nataša Rubežić, zahvalila se prisutnima i partnerima konferencije uz želju da zajedničkim snagama u budućnosti informišemo i približimo se cilju, odnosno većem ulaganju u obnovljive izvore energije i racionalnijoj upotrebi postojeće zarad čistije životne sredine. Ovom prilikom Serbio najavljuje angažovanost i na drugim vidovima obnovljive energije kao što su solarna, geotermalna i energija vetra.